Četvrta utakmica u karijeri u Evropi, taj jedan gol, nažalost, protiv Sarajeva, pre nedelju dana. Idemo Saide! Huseinović! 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 Prezentacije, na neki način se ostvario dječački san Muamera Svrake. Evo sada nove prilike za Sarajevo, Said Huseinović, Huseinović, i dalje Huseinović, i dalje Huseinović, je gol! Huseinović blokka pred Osmanovića, Osmanović imao je na drugoj strani Karaljića, ne vidio, ali vidi sada Huseinovića. Ili nego se tri futbolera Železnića na izvan, rekao je došao Huseinović i čim jedan sterak. Čim jedan sterak za slobodu i predsjednice ima. Ivarić na rubu kaznenog prostora, Huseinović i sada je zabio i to majstorski lažnjak Huseinovića. Dinamo vodi 1:0, 49. minuta. Evo i prvenca Saida Huseinovića u Dinamovom dresu.